15. aprila navršile su se 2 godine od mučkog ubistva narodnog heroja Vladimira Rolovića. U znak sjećanja na junački lik borci revolucionara, građani Bara i okoline juče su se okupili na komemorativni miting da bi u prisustvu članova njegove porodice svečano predali saobraćaj u ulicu koja nosi njegovo ime. Na mitingu je govorio predsjednik opštinske konferencije Saveza komunista i ratni drug pokojnog Rolovića Raško Vukosavović, koji je zatim na svečani način presjecanjem vrpce pustio u saobraćaj. U prisustvu funkcionera Barske komune i saboraca tragično preminulog revolucionara iz Brčela, novom asfaltnom trakom prva je prošla njegova rodbina, a za njima duga kolona pionira, omladine i radnih ljudi. Nova gradska saobraćajnica izgrađena je po najsavremenijim uzorima. Duga je 400 metara, široka 6 sa obostranim pješačkim nivoima i pruža se od nove zgrade Barske gimnazije do gata 5 Barske luke. Na taj način ona simbolično predstavlja put koji je svojom junačkom smrću utro narodni heroj Vladimir Rolović.